Dobar dan, gledate novosti Srpske televizije. Nacrt sporazuma o stvaranju uslova za slobodne i fer izbore spreman je, a o njemu će se u petak izjasniti lideri političkih partija, kazao je predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić. Na pitanje je da li u slučaju da usvoje sporazum u petak ima dovoljno vremena da se to sprovede u djelo, Krivokapić je kazao da su rokovi sporazumom predviđeni za lex specialis, za eventualno izbor novih članova vlade i za popunjavanje tih mjesta. 10. parlamentarni dijalog koji će biti održan u petak bit će sazvan u punom sastavu. U parlamentarnom dijalogu ne učestvuju Demokrate i Demokratski front. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i zaštitnik ljudskih i manjinskih prava osudili su uzurpaciju privatnosti, privatnog posjeda i porodičnog mira poslanika Darka Pajovića. Posjećamo, članovi nevladine organizacije Alternativa dolazili su u nedjelju na kućnu adresu lidera pozitivne Crne Gore Darka Pajovića da mu se, kako kažu, zahvale na usluzi koju je učinio čitavom crnogorskom narodu, spasavajući vladu kada je bilo najteže. Član Alternative Bojan Đurović dao je u policiji izjavu zbog performansa Čestitka, rekao da je kucanje na vrata Pajovića crnogorski običaj, te da iza performansa ne stoje bilo kakve strane sile kao što su Rusija ili neke druge, niti politički subjekti koji egzistiraju van granice Crne Gore, tipa stranke Vojislava Koštunice. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, kao što je poznato, neće ići dobrovoljno u Hag, gdje bi 31. marta trebalo da mu bude izrečena presuda. Hag optužuje Beograd da ne sarađuje, Beograd kritikuje Hag da zahtjevima pred najavljene izbore u Srbiji pokušava da destabilizuje zemlju. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić nema dilemu. Ako mora da ide na izricanje presude, mora tamo da bude. Isto važi i za Vjericu. To je država. Dogovora sa Hagom izgleda neće moći da bude jer se oni sa nama nikada nisu dogovarali, pa neće ni sada. Srpski premijer Aleksandar Vučić je uzdržan. Sve što sam želeo i sve što sam imao da kažem po pitanju Haškog tribunala sam rekao. A interesantno mi je da, pošto znam ko u lancu može da donosi odluke, interesantno mi je da po novinama čitam, slušam i gledam šta će da se dogodi, a da ni sam nisam znao. Sa jedne strane je čovjek kome se sudi bezmalo 13 godina, a sa druge težnje ljudi iz Haškog tribunala da produže svoj mandat. To je stav ministra pravde Nikole Selakovića. Naći ćemo rešenje koje nije rešenje ili dža ili bu, ili crno ili belo, ali imat ćemo u vidu sve pojedinačne i sve nacionalne interese. Ljudska prava su moćnija od bilo kakve obaveze koje je država preuzela prema bilo koje instituciji, upozoravaju pravnici. Moguće je da Šešelj ne prisustvuje izricanju presude, na mjesto na kojem se tvrde analitičari, politika oduvijek nadvija nad pravom. Ne možete vi, građanina Srbije, da izručite ustanovi koja mu je oduzela sva bitna prava koja mu pripadaju. Oduzeli su mu pravo na suđenje u razumnom roku. Oduzeli su mu pravo na ograničeno boravak u pritvoru. 12 godina je boravio u pritvoru. Oduzeli su mu pravo na odgovarajuću zdravstvenu negu i zdravstvenu zaštitu. Ovakvi postupci, politika uslovljavanja i pritisci sve vreme hrane antievropske, antizapadne i antidemokratske snage i jaču ekstremnu desnicu. Ja ne znam da li neko to hoće. Do 15. marta Srbije će skrenuti pažnju Hagu na sve nelogičnosti koje su pratile Šešeljev slučaj, kaže Rasim Ljajić. Samoproglašene vlasti u Prištini danas obilježavaju 8 godina od proglašenja nezavisnosti lažne države Kosovo. Nezavisnost je proglašena mimo pravila međunarodnog prava, a na osnovu prethodne primjene brutalne sile od strane NATO pakta tokom agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Sa Kosova i Metohije je zbog albanskog terora izbjeglo više stotina hiljada Srba, dok broj nestalih i ubijenih prelazi nekoliko hiljada. Preostali Srbi u pokrajini žive u getima i bez najosnovnijih ljudskih prava. Lažna država Kosovo i pored napora zapadnih sponzora nije postala članica Ujedinjenih nacija. Među onim zemljama koje su priznale takozvano Kosovo, nažalost, nalazi se i Crna Gora, što predstavlja jednu od najvećih mrlja u njenoj časnoj istoriji. Iz Demokratske stranke Srbije danas je saopšteno da je proglašenjem nezavisnosti lažne države, projektom koji je po riječima tadašnjeg predsjednika SAD-a Busha, Washington sa svojim saveznicima dugo i pažljivo pripremao, započela pretposljednja faza teritorijalne dezintegracije Srbije i uspostavljanja NATO države na tlu Srbije.
U DSS-u ističu da se u posljednju fazu ušlo prihvatanjem srpskih vlasti da budu saučesnik u konstituisanju državnosti takozvane Republike Kosova, učešćem u briselskom dijalogu i ukidanjem srpskih institucija na Kosovu i Metohiji. Približavanju otvorenom priznavanju nezavisnosti samoproglašenog Kosova doprinosi i uvlačenje Srbije u NATO, koji je na tlu Srbije agresijom i zločinačkim bombardovanjem instalirao svoju kvazi državu. Danas ova vlast, zakonodavno potpisujući saglasnost za okupaciju okupatora, proglašava saradnikom i time priznaje legitimitet NATO agresije i priznaje NATO tvorevinu takozvanu Republiku Kosovo, navodi DSS. Srbija, koju Moskva smatra glavnim saveznikom na Balkanu, napravila je krupan korak prema NATO-u, ocjenjuje današnji moskovski dnevnik Komersant. List navodi da se premijer Srbije Aleksandar Vučić založio za savezničke odnose sa alijansom, a da je parlament Srbije ratifikovao sporazum koji NATO-u daje slobodu kretanja po srpskoj teritoriji i diplomatski imunitet. Time Beograd, ne odbacujući formalno politiku neutralnosti, aktivno širi saradnju sa NATO-om, ocjenjuje dnevnik. Neimenovani izvori Komersanta, bliski vladajućim krugovima u Srbiji, navode da je malo vjerovatno da će predsjednik Srbije Tomislav Nikolić uložiti veto na sporazum. Komersant citira i srpskog analitičara Dragomira Anđelkovića, koji smatra da poslije ratifikacije sporazuma sa NATO-om, Srbija treba da pruži iste uslove i za Rusiju u okviru humanitarnog centra u Nišu. List posjeća da je sporazum o uslovima boravka saradnika u centru u Nišu trebalo da bude potpisan još za vrijeme posjete ruskog predsjednika Beogradu u jesen 2014. godine, ali da se to nije dogodilo. NATO avioni, bombe i rakete izbacuju u Jadransko more. I to ne samo u posebne zone, već i u blizini obale, najnovije šokantno otkriće koje je uznemirilo region. Ovu informaciju objavili su italijanski i hrvatski mediji, a prenose i Večernje novosti. Bacanje bombi i raketa u more za posljedicu ima stvaranje velike koncentracije otrovnih hemikalija, a s obzirom da su bombe podložne mjenama morske struje, radi se o pokretnom arsenalu smrti. Italijanski novinar Gianni Lanes tvrdi da NATO i italijanske vlasti lažu kada kažu da je u Jadranu naznačeno 6 posebnih zona gdje se vojni avioni u povratku sa vojnih misija oslobađaju bombi i raketa koje nisu iskorištene tokom misije. Prema informacijama do kojih je došao tokom istrage, takvih zona je 24, a one se ne nalaze samo u međunarodnim vodama, nego i unutar državnog prostora, kako sa italijanske, tako i sa hrvatske strane. Prenosi i Glas Istre. Zone za vojni otpad prostiru se od Trsta, odnosno sjevernog Jadrana, pa sve do juga, do Otranskih vrata. Na dnu, pred obalom Pesara, 50 milja od Istarske obale, nalazi se ogromni arsenal bombi iz Drugog svjetskog rata i iz vojne misije NATO-a iz 1999. godine prilikom bombardovanja Srbije i Crne Gore. Koncentracija iperita, fosfora i ostalih otrovnih hemikalija je zastrašujuća, a bombe su podložne mjenama morske struje, radi se o pokretnom arsenalu smrti, kazao je Lanes. Nedavno je duž italijanske obale zabilježen masovni pomor kornjača i delfina, a u italijanskoj državnoj agenciji ICRAM, koja prati tu pojavu, navode da su na tijelima uginulih životinja pronađene opekotine i duboke rane, ispričao je novinar Lanes, koji uskoro objavljuje knjigu u kojoj, kako kaže, otkriva zastrašujuće podatke o velikom broju slučajeva tumora kod novorođene djece. Hrvatska je u Srbiju vratila 217 ekonomskih migranata i oni će po svim sporazumima i procedurama biti vraćeni u zemlji iz kojih su došli. To je izjavila šefica Biroa za saradnju sa medijima MUP-a Srbije Biljana Popović-Ivković. Ona je istakla da do sad ni jedan ekonomski migrant nije ostao u Srbiji i da oni po pravilu ne traže azil u Srbiji. Hrvatska je u Srbiju prošle noći vozom vratila 217 migranata koji se trenutno nalaze u prihvatnom centru u Šidu, rekla je ranije danas Tanjugu Mirjana Milenkovski iz kancelarije UNHCR-a. Milenkovski je rekla da su među njima uglavnom Afganistanci, Iračani i mali broj Sirijaca. Riječ je o ljudima koje je tokom vikenda Slovenija vratila u Hrvatsku. Svi migranti koji se nalaze na našoj teritoriji, prema njima će se ponašati u skladu sa zakonom. To znači da je svakom od njih omogućeno i pružena prilika da zatraži azil na našoj teritoriji.
Ukoliko to prihvate, ulaze u azilnu proceduru i to je zakonska stvar. Ukoliko ne prihvataju azil na našoj teritoriji, a druge zemlje im ne omogućavaju kretanje, oni će u skladu sa zakonom biti vraćeni na teritoriju zemlje iz koje su ušli na prostor Republike Srbije. Ukoliko ni to ne bi prihvatili, onda postoji zakonsko rešenje i onda se tretiraju kao ilegalni migranti koji jednostavno se na našoj teritoriji ne nalaze u skladu sa važećim zakonima kako Srbije, tako i međunarodnog prava. Oni jesu ušli kasno sinoć u Republiku Srbiju, mi smo ih prihvatili i spremili u našem prihvatnom centru u Šidu, sa njima se razgovara i nude im se ove mogućnosti, ne samo od strane nas, tu su i predstavnici UNHCR-a, AIOM-a i drugih organizacija koje budno prate čitav proces, prema njima će se postupati u skladu sa zakonom. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić pušten je danas iz pritvora uz mjere kućnog pritvora. Mjere se odnose na zabranu napuštanja adrese boravišta, zabranu sastajanja sa svim svjedocima koji su već saslušani, kao i približavanje tim svjedocima na udaljenosti ispod 100 metara, te zabranu međusobnog kontaktiranja i sastajanja sa saoptuženim u ovom krivičnom predmetu, te zabrana kontaktiranja sa svim predstavnicima štampanih i elektronskih medija na okolnosti koje se tiču ovog krivičnog postupka. Radončić i troje njegovih saradnika optuženi su za krivično djelo udruživanja radi ometanja rada pravosuđa. Fahrudin Radončić po izlasku novinarima je rekao da će biti vremena da govori o tome komu montira sudski proces. Nije moje da komentarišem sudske presude, time će se baviti moj odvjetnički tim, a ja kao političar treba se posvetim jačanju koalicije, izgradnji, zapošljavanju i svom poslu. Nek svako radi svoj posao. Vidjeli ste da ta provokacija sa mojim hapšenjem ni jednog trenutka nije destabilizirala tu vrlo snažnu i vrlo potrebnu bošnjačku koaliciju koja je u interesu cijele Bosne i Hercegovine, a ne samo tog naroda. U današnjim novostima Srpske televizije i pregled društveno-ekonomskih tema iz Crne Gore. Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Morsko dobro Mihajlo Đurović podnio je ostavku na tu funkciju. Kao razlog naveo je propuste u objavljivanju tendera za zakup plaža u Baru, Budvi, Kotoru i Tivtu. On je dodao da je pokrenuo disciplinsku odgovornost protiv nadležne službe, odnosno njenog rukovodioca koji se sumnjiči da je odgovoran za propust koji je nanio štetu Morskom dobru. Naime, zbrka je nastala kada je neko u Morskom dobru promijenio odluku vlade o zakupu plaža u Baru, Budvi, Kotoru i Tivtu. Ministarstvo rada i socijalnog staranja do sada je donijelo 7542 rješenja za naknade majkama koje imaju troje ili više djece, saopšteno iz resora Zorice Kovačević. Svi zahtjevi žena koje su do sada razmatrani bili su uredni, tako da nije donijeto ni jedno odbijajuće rješenje. Prva isplata obaviće se 20. februara, a žene koje su stekle pravo na naknadu već u prvom obračunskom periodu, a naknadu ne dobiju sada, primit će dvije u narednoj isplati, to jest 20. marta. U okviru kontrole aditiva u prošloj godini, veterinarski inspektori podnijeli su dvije krivične prijeve i naložili uništenje 147 tona nebezbjednog mesa, saopšteno iz Uprave za inspekcijske poslove. Analize mesa i mesnih proizvoda, koje su u 2015. godini vršene po nalozima veterinarske inspekcije, pokazale su da pojedini proizvođači i dalje stavljaju nedozvoljeni aditiv vinobran, čije miješanje sa mesom je strogo zabranjeno, a osim ćevapa, pljeskavica i roštilj kobasica, taj konzervas korišten je i u Laskareu. U toku ove nadzorne nedelje iz Kliničkog centra Crne Gore u Centar za kontrolu i prevenciju bolesti pristigla je jedna prijava smrti od influence, saopštena iz Instituta za javno zdravlje. U ovoj instituciji navode da je ovo prvi registrovani smrtni slučaj ovoj sezoni kod kog je dokazano prisustvo virusa gripa tip AH1N1. Neuobičajeno toplo vrijeme za ovo doba godine u Crnoj Gori zadržat će se i narednih dana, ali apsolutni februarski rekord srušen je juče kada je u prijepodnevnim satima u Baroj Ulcinju izmjereno 27 stepeni. Visoke temperature objašnjava za dnevne novine izabrani doktor za odrasle Podgoričkog doma zdravlja dr. Bojan Bekan pospješuje razmnožavanje virusa, dok kod ljudi dovode do pada krvnog pritiska. Virusne infekcije se ne liječe antibioticima već simptomatskom terapijom, a to su vitamini, lakša hrana, supe, čorbe s obiljem vlakana, odmor je presudan, izbjegavanje masovnih događaja, lična higijena. Sve to važi i za hronične bolesnike, ali uz dodatni oprez, kaže Bekan. Unija slobodnih sindikata Crne Gore krivično će procesuirati sve poslodavce koji budu kršili propise u vezi sa poštovanjem sindikalnih i radnih prava, najavio njen generalni sekretar Srđan Keković.
Radnici Kolašinskog komunalnog preduzeća već 5 dana štrajkuju zbog neizmirenih zarada. Grad je zatrpan smećem, građani su ogorčeni. U lokalnoj upravi kažu da bi komunalno preduzeće trebalo da naplati potraživanja i da od tog novca obezbijedi plate zaposlenima. Komunalci ne odustaju od štrajka do ispunjenja svojih zahtjeva. A predsjednik opštine Kolašin, Željka Vuksanović, najavila je kako postoji mogućnost za održavanje čistoće, angažuje komunalne službe iz drugog grada ili privatnike koji su osposobljeni za to. Patrijarh Moskovski i cijele Rusije Kiril upozorio je Evropu na mogućnost gubitka njenih hrišćanskih korijena. Ruski patrijarh je u razgovoru sa predsjednikom Paragvaja Horacijem Kartezom rekao da su se on i papa saglasili da je Evropa u opasnosti da izgubi svoje hrišćanske korijene i založio se za vraćanje hrišćanskim vrijednostima. Govoreći o svom sastanku sa papom, patrijarh Kiril je napomenuo da su razgovarali o tome da su hrišćanske vrijednosti marginalizovane u životima ljudi u nekoliko zemalja. Ruski patrijarh je istakao da je dehrišćanizacija opasan fenomen u Evropi koji prijeti da nanese bol i u duhovnom i u kulturološkom smislu. Evropsko društvo će bez hrišćana biti potpuno drugačije mjesto, rekao je patrijarh Kiril. Patrijarh je u posjeti zemljama Latinske Amerike, a nakon Paragvaja odlazi u Brazil. Slijedi blok vijesti iz svijeta. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je danas da je Rusija na ivici da počini ratni zločin u Siriji, dok je Sjedinjenim Američkim Državama poručio da se odluče da li su na strani Ankare ili kurskih pobunjenika. Međunarodna zajednica mora da podigne glas protiv Rusije i sirijskog predsjednika Bašara el-Asada, naglasio je Erdogan, navodeći da je strpljenje Turske na izmaku oko situacije u Siriji. Erdogan je naveo da sirijska kriza klizi ka ćorsokaku zbog ruske intervencije. Turska nema namjeru da obustavi napade na kurdske borce i sastave jedinica za zaštitu naroda, kazao Erdogan, naglasivši da Ankara neće dozvoliti stvaranje kurdskog uporišta na sjeveru Sirije. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je ranije danas da su turski i artiljerijski napadi na sjever Sirije apsolutno nezakoniti. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija kritikovao je juče Tursku zbog granatiranja na sjeveru Sirije, koje je podstaklo bojazan od ozbiljne eskalacije sukoba u toj zemlji gdje skoro 5 godina bukti građanski rat. Turska je počela sa granatiranjem sjevera Sirije u subotu, a meta su joj kurdske snage za koje tvrdi da su povezane sa zabranjenom radničkom partijom Kurdistana. Predstavnik alijanse oružanih grupa Demokratske snage Sirije izjavio je da se oni nalaze u istom rovu sa Rusijom, ali je naglasio da ne namjeravaju da se ujedinjuju sa Moskvom. Udari vazdušno-kosmičkih snaga Rusije na pozicije terorističke organizacije Daješa pomažu sirijskoj opoziciji u njenoj bori protiv ekstremista, izjavio je predstavnik alijanse oružanih grupa Demokratskih snaga Sirije Talal Salu. On je naglasio da demokratske snage Sirije ne koordinišu svoje akcije sa ruskom stranom i da nemaju namjeru da sa njom izvode zajedničke borbene akcije. Na tom planu mi sarađujemo sa koalicijom na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, izjavio je predstavnik alijanse oružanih grupa. Generalštab oružanih snaga Irana potvrdio je Sputniku da će u četvrtak početi isporuka prvog kontingenta ruskih kompleksa X-300 u tu zemlju. Prema riječima pomoćnika šefa generalštaba oružanih snaga Irana, Mustafe Ajzadija, Iran se nada daljem razvoju odnosa sa Rusijom u oblasti vojno-tehničke saradnje. Ranije je izvor rekao Sputniku da će ministar odbrane Irana Hossein Dehan, koji se nalazi u posjeti Rusiji, učestvovati u zatvorenoj ceremoniji slanja prvog kontingenta sistema S-300 u Iran. Pretpostavlja se da će teret sa ruskim PVO sistemima krenuti u Iran Kaspijskim morem iz luke u Astrahanu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin na sastanku sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom izjavio je da je Rusija, bez obzira na pad trgovinskog prometa i poznate probleme, zadovoljna karakterom i kvalitetom odnosa sa Mađarskom. Putin je naglasio da je Mađarska stari i pouzdani prijatelj i da će se odnosi sa njom razvijati. Predsjednik Rusije zahvalio je premijeru Mađarske za to što je prihvatio poziv i došao u Moskvu. Premijer Mađarske Viktor Orban izjavio je da normalizacija odnosa Moskve i Europe odgovara rusko-mađarskim odnosima. Svi smo zainteresovani da odnosi između Rusije i Europe budu normalizovani. To je u interesu rusko-mađarskih odnosa, rekao je Orban. Više stotina kamiona i automobila zarobljeno je na grčko-bugarskom graničnom prelazu Promahonas zbog štrajka poljoprivrednika. Grčki zvaničnici saopštili su da je oko 800 kamiona i oko 160 automobila zarobljeno sa grčke strane granice, dok se oko 1000 kamiona i 500 automobila nalazi na bugarskoj strani granice, prenosi Danjuk. Poljoprivrednici dozvoljavaju privatnim vozilima da pređu granicu, ali su kamioni sa bugarske strane zaustavili saobraćaj. Grčki poljoprivrednici nedeljama
nedeljama su blokirali autoputeve širom zemlje u znak protesta zbog planiranih reformi penzionog sistema grčke vlade u saradnji sa MMF-om, za koje kritičari tvrde da će povećati socijalne doprinose na neizdržive nivoe. Premijer Bugarske Bojko Borisov pozvao je Evropsku uniju da preduzme mjere kako bi se saobraćaj između dvije zemlje ponovo uspostavio. Papa Franja je tokom posjete Meksiku pokazao rijetke znake iziritiranosti nakon što su ga vjernici ugomili, vukli za ruke i odoru i oborili ga, prenose britanski mediji. On je na stadionu u zapadnom meksičkom gradu Moreli juče pozdravio vjernike tokom mise na otvorenom, koji je služio za mlade, kada ga je jedna žena iz gomile povukla za odoru zbog čega je pao preko muškarca u invalidskim kolicima koji se nalazio ispred njega, prenosi Daily Mail. Papa se pridigao i poljubio u glavu čovjeka na koga je pao, ali nije mogao da sakrije iznerviran. Šta vam je, ne budite sebični, uzviknuo je. U svečanom salonu Matice Srpske u Novom Sadu održana je svečana sjednica povodom 190 godina postojanja te najstarije kulturne institucije srpskog naroda, koja je osnovana 1826. godine u Pešti. Predsjednik Matice Srpske Dragan Stanić rekao je novinarima da je jasna misija Matice Srpske i da ona ima izuzetno značajnu ulogu u očuvanju srpske kulture i srpskog naroda. U, kako je rekao, ovom ogromnom prostoru globalizacionih procesa koji mogu imati fatalan ishod po sudbinu malih naroda. Na sjednici je pjesniku Đorđu Nešiću uručena Zmajeva nagrada za zbirku pjesama Bolje biti u manjini. Zastajem zato što nisam ni sam siguran da li je ljudima koji odlučuju o srpskoj kulturi danas baš najjasnije gde Matica treba da bude. Što se tiče nas u Matici Srpskoj, pa usuđujem se da kažem i u vodećim institucijama srpske kulture, vrlo je jasna misija koju Matica mora da očuva ukoliko želimo da očuvamo srpsku kulturu i ukoliko želimo srpski narod da očuvamo u ovom ogromnom prostoru kultura sveta, zapravo i globalizacijalnih procesa koji mogu imati fatalne ishode po sudbinu malih naroda. Matica u tom smislu ima zaista izuzetno važnu ulogu. Po načinu na koji se odnosi prema finansiranju Matice Srpske, mislim da nije dovoljno jasno koliko je važno da očuvamo letopis Matice Srpske ili koliko je važno da razvijemo enciklopedistiku koju do sada nismo imali, a koju evo ovde u Matici razvijamo zaista najefikasnije i najbrže što se može. A uprkos značaju tih disciplina, mi nemamo onu finansijsku pomoć koju bismo morali imati. Lokomotiva iz Moskve osudila je gest fudbalera Dmitrija Tarasova nakon što je u Istanbulu poslije meča sa Fenerbahčeom istakao majicu sa likom Vladimira Putina, ocijenivši ga kao neprihvatljiv. Nažalost, stručni štab kluba nije imao priliku preventivno da reaguje i spriječi potez igrača koji je čuvao u tajnosti. Njegov potez je štetan po klub i njega samog, zaključuju iz Lokomotive. Tarasov je šokirao sve na stadionu u Istanbulu jer je skinuo dresa, ispod njega je na majici bio Putinov lik i riječi najljubazniji predsjednik. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov nije želio da komentariše događaj iz Istanbula. UEFA je pokrenula disciplinski postupak protiv Tarasova i Lokomotive, a odluku će donijeti 17. marta. Podsjetimo, Fenerbahče na stadionu Šukru Sarakoglu slavio sa 2:0 u prvom meču 16. finala Lige Evrope, dok je revanš 25. februara u Moskvi. Meteorolozi za sutra u Crnoj Gori najavljuju umjereno do potpuno oblačno vrijeme, povremeno kiša, a ponegdje mogući kratkotrajan pljusak praćen grmljavinom. Vjetar povremeno umjeren do pojačan u sjevernim predjelima i na primorju, na udare i jak južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 13, a najviša dnevna od 8 do 18 stepeni. Podgorica pretežno oblačno, povremeno uglavnom slaba kiša. Jutarnja temperatura vazduha oko 11, a najviša dnevna oko 16 stepeni. Pratili ste novosti Srpske televizije. Hvala na pažnji.